Kanada je rasporedila još dva ratna broda u Baltičkom moru i u Severnom Atlantiku koji su se pridružili paru fregata koje se već nalaze u tom području u pokušaju da se ojača istočno krilo NATO-a u jeku rata u Ukrajini. Kanadski brodovi Kingston i Summerside biće na četvoromesečnom zadatku u okviru mera odvraćanja u centralnoj i istočnoj Evropi pokrenutih 2014. godine nakon što je Moskva anektirala Krim. Navedeno je u nedelju u saopštenju kanadske mornarice, prenosi londonski Guardian. U saopštenju se navodi da će do oktobra kanadski brod i učestvovati u pomorskim vežbama čišćenja mina i održavati visoku borbenu gotovost, što će omogućiti da brzo i efikasno reaguju u podršci svim operacijama NATO-a. Kanadski ratni brodovi Halifax i Montreal trebalo bi u julu da se vrate u matične luke iz operacije nazvane Uveravanje, koja je praćena najvećim razmeštanjem kanadske mornarice u inostranstvu. U misiji je i oko 700 kanadskih vojnika razmeštenih u Letoniji u okviru artiljerijskih snaga i vojne službe za elektronsko ratovanje, kao i nekoliko borbenih aviona kanadskog ratnog vazduhoplovstva.